od islamskog svijeta, nego kao Bošnjaci možemo da budemo primjer i indikator ili pokazatelj demokratije u Srbiji. Jer nije isto kad zvanična vlast kaže da je u Srbiji demokratija ili ako ja kažem da je stvarno u Srbiji demokratija ili nije. Pogledajte, uzeli su zemlju, uzeli šume, pa uzeli vode, pa to sve uništeno. Pogledajte samo infrastrukturu. Ovdje se govori, ne znam o nekim nevladnim organizacijama da će 100.000 eura, ne znam šta je to, pa to nije ništa. Nema ekonomskog razvoja, ni kulturno, nikakvog bez infrastrukture. Evo, ja mislim da je ona htjela nešto pitati. Prema nacrtu ovog zakona, bar koliko ja znam, jedan region bi morao da ima najmanje 800.000 stanovnika. Da li Narodni pokret Sandžaka dozvoljava tu mogućnost da se Sandžaku priključe još neke opštine iz Srbije, recimo Kraljevo, Ivanica? Ne znam ko je to izmislio. To je u nacrtu zakona, mislim... Pa zakon predlažu ljudi. Gde to ima? Pa koliko država u Evropi ima koje nemaju 800.000 stanovnika? Apsolutno nema nikakve veze. I da li bi taj region Sandžaka koji vi zagovarate imao iste ingerencije, ista prava kao svi ovi ostali regioni? Ili bi morao biti specifičan? Pa morao bi, ja sam rekao, morao bi biti specifičan zbog multietničnosti, zbog kulturoloških razlika, zbog usmerenosti sandžačkih opština i u severnom dijelu Sandžaka i južnom dijelu Sandžaka. Ja kad kažem južni Sandžak, ja mislim na južni Sandžak. Jer i ono što je učinjeno 12. godine, pa onda 45. definitivno, kad je ukinuta sandžačka autonomija, i to je bio zločin. Cijepati jedan prostor na kojem živi jedna etnička grupa. Dakle, mi ništa više ne tražimo osim ono što imaju današnji regioni ili ekspoziture, kako se zovu, prefekture negdje se zovu, negdje autonomije, negdje regije, negdje tako dalje, kantoni, ali je bitna suština, nije bitno kako će se zvati. Dakle, ako ima jedan kanton u Švajcarskoj određena prava, a zašto ne bi imao Sandžak? Ako u Španiji imaju regije određena prava, zašto ne bi imao Sandžak? Ako je Republika Srpska tamo formirana na genocidu, na zločinu i personificira državu, maltene samostalno, a šta je to problem? Šta fali nama Bošnjacima da imamo neku vrstu autonomije koja bi... Da, ali ako se to bude postavljalo kao uslov svih uslova, 800.000 stanovnika, jeste li vi spremni da prihvatite tu neku mogućnost da se Sandžaku priključe još neke opštine u Srbiji? Ne, apsolutno ne. I taj uslov ne postoji. Taj uslov u međunarodnoj regionalizaciji ne postoji. To možda je neko usvojio zato što im tako odgovara. A to nije zakon. Čiji je to zakon? Gdje to piše? To je u nacrtu zakona. U kojem zakonu međunarodne institucije i organizacija to piše? Ne piše. Piše li negde ko je nacionalna manjina, ko je narod? Po kojem to zakonu ili pravu, međunarodnom dokumentu mi nismo narod? Zašto? Uslov da bi neko bio narod jeste da ima prostor, da je autohton na toj zemlji, da ima svoj jezik, da ima svoju kulturu, da ima svoju tradiciju i da ima osvješćen narod ovaj. To je taj problem kod nas. Ne postoje međunarodni kriteriji, fali vam još jedno 200.000 ili 100, pa da budete narod. Ja kažem, ako to bude uslov, jeste li... Ma čiji uslov? Ove države. Koje države? Srbije. Pa mi vidimo uslove ove države. Mi ćemo to odbaciti ovo. To je apsurdno. Da li jeste spremni na neki kompromis? Pa nema tu nikakvih kompromisa ovo. Niste? Ne, apsolutno ne. Zašto ovo? Znači, mi kao Bošnjaci treba da postaneš manjina, a stalno smo većina. Zašto bi od većine napravili da budemo manjina? Zbog čega? Da je to prirodno, da se uvažavaju neki istorijski, geografski
etnološki, koji god hoćete uslovi, pore. Ali zašto bi to? To bi bilo van pameti, to bi bilo antikulturološki, antihistorijski, antikomunikacijski, kako god hoće. Kakve to logike ima? Zašto bi ja, samo zato što smo Bošnjaci, ajde napravimo ovdje da bude srpska većina? Po kojoj logici? Na osnovu kojih kriterija, molim vas? Gdje su ti kriteriji? Hajde neki neko kaže, treba Ivanice i Raška i ne znam ko još da bude tamo, i na osnovu tih kriterija. Moram da čujem kriterije. Koje kriterije? Nema kriterija. Radi se o dokrajčenju ovog prostora. U tome je problem. Njima smeta ime, sam naziv Sandžak smeta. Ali zato u Beogradu ne smeta ni Kalemegdan, ni Terazije, ni Tašmajdan, ni Karaburma, što tamo ne mijenja. Da, ali vidim da sad u medijima ide to Sandžak. Gospodine Šinoviću, mogu ja da pitam? Naravno. S obzirom da je Narodni pokret Sandžaka inicirao pitanje i tražio u stvari da se Skupština izjasni po pitanju predloga zakona o regionalizaciji. Da. Da li ste vi zadovoljni takvim zaključkom u kome su učestvovali i vaši odbornici? Znači, izglasavanje su znači. Pa ja koliko znam da je predsjednik odborničkog kluba, profesor Mersija Brabutović, napustila Skupštinu obzirom na drskost predsjednika opštine i još neki učesnika. Tako da nemam tačan, ja nisam vidio šta je to usvojila Skupština, ne znam, čuo sam malo prije od novinarke, ne znam, dok ne vidim papir, ne znam šta su usvojili. Ne možemo biti zadovoljni jer mi tamo ne predstavljamo većinu. Većina postoji i bez naših odbornika i oni mogu raditi šta hoće. Gospodine Suljeviću, ali predsjednik Skupštine je vaš drugi čovjek vaše partije. On već nekoliko puta ima drugačije mišljenje od vas. To je na lokalu. Pa na lokalu, ali ima drugačije mišljenje od vas. Postoji li tu neka... Pa ne znam da li ima drugačije mišljenje. Ako nije promijenio sad na Skupštini, ja ne znam za drugo mišljenje. Ako nije sad. Pa prirodno je da se imamo različite mišljenje. Prirodno je, ali u suštinskim stvarima nema različite mišljenje. Može imati različito mišljenje. A ako bude imao različito mišljenje, hoće li povući neke konsekvence u partiji ili ste vi dovoljno demokratskog kapaciteta da to neće? Ja u to ne mogu da verujem. Ali svaki čovjek je slobodan, može birati partiju drugu, može osnovati drugu partiju. Da li je to vaš stav? Nema, to je programski, to nema šta ako se ne slaže s ovim programom, ti nisi član partije. Ako misliš da sam mijenjaš program Narodnog pokreta Sandžaka po pitanju statusa naroda i statusa položaja Sandžaka, ti nisi više u toj partiji, tu nema šta. To je vaš decidivan. To je tako program. Ali nisu svi odbornici... Jer oni koji su članovi Narodnog pokreta prvo su prihvatili program Sandžaka. Koji ne prihvatili taj program ne može biti član partije. Ja mislim, apsolutno jasno. Nisu svi odbornici Narodnog pokreta Sandžaka podržali taj predlog o osnivanju 8. regiona. Jedino predsjednik Skupštine je glasao za taj predlog. Ja to ne znam, imamo samo 3 odbornika, znam da je jedan napustio i ne zna šta je izglasato. Tamo je bio još Jaho i predsjednik Skupštine. Ajde se, jasno. Šta je on glasao? Glasao je za predlog predsjednika opštine. To ne znam. S druge strane je bio predlog o osnivanju 8. regiona Sandžaka. Ne znam, oni koji ne podržavaju ovo, a ovo što govorim je program Narodnog pokreta Sandžaka, on je štampan, ima to u više hiljada. Imaju ga i vani i ovdje u zemlji i tako dalje. On ne može biti član Narodnog pokreta Sandžaka. Neka napravi drugi program. I identično glasali po tom pitanju. Pazite, sve je moguće da se dešava koliko je poslanika, vi znate, pa pređe, da li za novac, da li za ovo, da li za ono, privilegije i tako dalje. Karis da je ostao, skoro kupio bi, da je ostao onaj parlament, bi ga kupio čitavo. Ali je moguće i neznanje. Recimo, ne možete govoriti o Jaha Arjovića, koji čuva ovci i tako dalje, da nešto razumije do ovako. Pa ja, Boga mi, mislim za Jaha da veoma dobro razumije. Pa ja mislim da je... I ja mislim da razumije, ali on zna zašto se mi zalažemo. Da li se nešto desilo, ja ne znam, vidjet ćemo o tome. Ne mogu ništa reći unaprijed. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i vama.